Karakterističan let, visina, roza, boja i gracioznost, flamingo se svrstava u red najatraktivnijih ptica u Evropi. Dok su se nekad kod nas mogli izbrojati na prstima jedne ruke, broj flamingosa na basenima Ulicinske solane naglo je porastao u posljednje vrijeme, pa su stručnjaci izbrojali da je ovog mjeseca bilo rekordnih 700 jedinki. Vole ovakav tip staništa, radi se ulicinskoj solani koja spada u slana staništa, znači sa vodom koja vodi po iz mora koja se tokom aprila i maja mjeseca upumpava u bazene ulicinske solane i sa tom vodom e, dolazi i ogromna količina hrane, prije svega larvi, račića, školjki, riba i tako dalje. Ono što privlači flamingose jeste jedan poseban račić koji, koji je ružičaste boje kojima se hrani flamingos i i od tuda u stvari potiče e, roza boja flamingosa. Iako vole vrstu staništa kakvi su baseni ulcinske solane, flamingosi ipak još uvijek ne gnijezde, pošto ne mogu da nađu mir od krivolovaca. Zbog toga što je solana jako pristupačna krivolovcima, znači oni vrlo jednostavno ulaze na ovom prostoru i, i uznemiravaju ptice. U stvari oni dolaze zbog e, lova na patki, na šljukarice, ali e, sa tim aktivnostima i tim uznimiravanjem ugrožavaju boravak i ostalih vrsta ptica pa i ovih ugroženih i atraktivnih. Upravo je naša ekipa naletjela na krivolovca koga ne prisustvo kamere nije natjeralo da promijeni pravac vožnje. Znati željno zagledivanje sa fantomkom na glavi a onda jaki gaz i pravo na lovočuvare. Par minuta razgovora dvije strane i svako svojim putem a lovočuvari taman do pred naše kamere. Mi smo ga upozorili da stane Kaže da nije dužan da stane, kaže nije u A šta radi onda sa fantomkom na glavi? Kaže da ide na vodno, da se prošeta motorom, da s tim krosterom da obučava se, da vozi ovakvim terenima. Ja sam ga upozorio da u buduće pođe na kapiju Solane i tamo da uđe, da dobije odobrenje i neka vozi. S tim da je volovni zabran, bez ikakve dozvole se voziti ne može. Kako može neko sa motorom da se vozi u ulicinskom Solanu? Pa vjerovatno sad može, ovdje gleda može sve, jer nije ušao na kapiju tamo gdje, gdje, gdje normalno treba da uđu, nego je on sa sporednih put ulaza imamo, mi dosta tih sporednih ulaza tu i to je to. To je veliki problem i naslovo čuvara i njih sami tamo služi obezbiđenja. Sumnjate li da je riječ o Krivolovcu? E, ne da sumnjam, nego sam ubijeđen da je izvidnica da se radi o krivu lovcu, ali koji dođe da izvide da li ima službe lovačke ili nema. Ako je ima, on sad javi kolegama, nemojte doći, jer ima, ima tamo lovučuvarska služba i tako da znam ja, ja sam lovac od malih nogu, ja znam kako to ide. Oni dođu da izvide prvo da ovaj, kako, kako se ima li nekog, nema nekog i tako oni se jave ulazi. Kakve su vaše mogućnosti da preduzmete nešto konkretno na licu mjesta? Pa naše mogućnosti su što se za... Kao u ovom slučaju? Kao, kao u ovom slučaju, eto, on, on je, on je, oružja nema, lovačko ko sebe, mi smo dužni da ga pitamo što radi u ovom dijelu, jer s tim da je to lovni zabran, park prirode i normalno privatan posjed Solane. Ovaj, naše su mogućnosti po zakonu velike, ali pošto on oružja nema kod sebe lovačkog, onda samo smo dužni da ga upozorimo da bez ikakve dozvole da se ne kreće ovim dijelom. Krivolovci bi tako mogli da rastjeraju flamingose i liše doživljaja sve ljubitelje ptica. Bojan Zeković je volonter Centra za istraživanje i proučavanje ptica i prvi put je došao u Ulcinsku solanu kako bi uživo vidio atraktivnu vrstu. U prirodnom okruženju ih vidjeti nešto baš novo i savršeno, tako da preporučujem svima. Jovićević ističe da flamingosi koji se mogu vidjeti u najjužnijem crnogorskom gradu vode je porijeklo iz Turske, Italije i Španije. Ovo je a, vrsta a, latinski da kažem njeno ime to je Finicopterus roseus. Radi se o velikom flamingosu, postoji i još nekoliko vrsta koje naseljavaju a kontinent, afrički i tako dalje, ali oni su po svojoj veličini puno manje. Ova vrsta a, je veličine meta i po i jedna od najvećih vrsta flamingosa. Nisu flamingosi jedini ptiči i dragulj ulcinja, društvo im prave i pelikani. Oni ovdje znači, dolaze upravo zbog tog obilja hrane, prije svega ribe koja, koja živi u ovim ulcinskim basenima. Flamingosi slove za odlične plivače, a ne raznožavaju se u sezonama kada vladaju velike suše, dok pelikani žive u velikim grupama i veoma su društveni.